mogu ti kažem da, na primjer, prošle godine polufinalista je bio Mario Vuković iz Francuske. On je našeg porekla. Ove godine osvojio Tarp do 14 godina, što znači da je on trenutno najperspektivniji francuski igrač i sve nade su trenutno se polažu u njega, tako da eto, kakav nivo tenisa se tu igra, koji igrači dolaze, to je sam pokazatelj i ima još mnogo igrača koji su na kraju osvajači, koji su učestvovali na Mastersu evropskom na kraju godine. Da, čak sam vidio relativno skoro da Badio, koji je bio fizio Novaku, sad radi sa Marijom, s vremena na vreme do duše, ali to samo govori... Taj turir je, čak on dolazio kod nas, sve vreme bio sa njim. To je to. Ja sam se čudio šta on radi sa njim, ali evo razloga. Da sam se dopisivao preko Argentine sa njegovim Čaletom, da. Si ti upoznao na ovom rastu? Jesu. Čale je u Srbikosima, to Yes, svi znaju. Da. On je legenda tribina gore.